Opa, ovo ne ide ipak u polje. 6-2, 6-3. Novak Đoković je povećao prednost u odnosu na Rodžera Federera za još 240 poena i imaće minimum 900 poena prednosti posle ovog turnira, a da li će toj brojici dodati i novih 400 poena, zavisi od meča dvojice igrača sa prostora nekadašnje države Srbije i Crne Gore, poreklo naravno, zato što je Miloš Raonić rođeni Podgoričanin, ali ima kanadsko državljanstvo, tamo se formirao kao teniser, tamo je došao do 10 najboljih kao kanadski broj 1, najbolji tenisar te zemlje ikada u singlu. Raonić će biti, dakle, Novakov rival u meču za titulu 2014. Raonić koji je ove sezone uglavnom bivao zaustavljen u četvrtfinalu skoro svih velikih turnira, osim naravno na, čini mi se, na Wimbledonu. U svakom slučaju, Miloš Raonić je pružio ove sedmice sjajne partije, dospeo prvi put do finala Bercija, obezbedio učešće u londonskoj O2 areni, ali Đoković ima protiv Kanađanina 3-0 u pobedama. Sve tri su do duše bile na najsporijoj podlozi na šljaci, koja ipak Đokoviću više odgovara. Samo 14 neizuđenih grešaka, 6 u drugom setu je napravio Đoković, 9, dakle, grešaka manje od rivala, a dvostruko više direktnih poena je imao Novak. Fantastično je servirao u ovom meču, 75% ubačenih prvih servisa, 8 asova, sjajna realizacija, naročito prvog servisa i rutinska pobeda nad ne baš fizički najboljim KM Nishikorijem u ovom polufinalu.